قال لمن حوله إلى ألا تستعينون قال ربكم ورب آبائكم وربكم الأولين قال إن رسولكم هم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجد مسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأتي به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابحث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجميع السحارة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحارة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحارة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لن نحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقاه ما يأفكون فألقي السحارة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم
إنه لكبيركم هم الذين علمكم هم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلا ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أولا المؤمنين. A ko je gospodar svjetova, upita faraon. Gospodar nebesa i zemlje i onog što je između njih, ako vjerujete, odgovori on. Čujete li, reče on oko sebe faraon. Reče onima oko sebe faraon. Gospodar vaših davnih predaka, reče Musa. Poslanik koji vam je poslan uistinu je lud, reče faraon. Gospodar istoka i zapada i onoga što je između njih, ako pameti imate, reče Musa. A faraon reče, ako budeš kao Boga nekog drugog osim mene priznavao, sigurno ću te u tamnicu baciti. Zar i onda kada ti budem očigledan dokaz donio, upita on. Pa daj ga, ako istinu govoriš, reče faraon. I Musa baci štab svoj kad on zmija prava. A onda izvadi ruku iz njedra, pa ona onim koji su gledali bijela. Ovaj je zaista vješt čarobnjak, reče glavešinama oko sebe faraon. Hoće da vas čarolijom svojom iz zemlje vaše izvede, pa šta savjetuje? Ostavi njega i brata njegova, rekoš. A u gradove pošalji da se kupljaju. Sve čarobnjake vješte će dovesti. Čarobnjaci će se u određeno vrijeme i označenog dana sabraš i narodu bi vi rečeno, hoćete li se sakupiti? Da budemo uz čarobnjake ako oni budu pobjednici. A kad dođeše čarobnjaci faraona i pitaše da li će nama doista pripasti nagrada ako mi budemo pobjednici? Hoće, odgovori on, i bit ćete tada sigurno meni najbliži. Musa reče, bacite ono što želite da bacite. Oni pobacaše knopove svoje i štapove svoje i rekoše, tako nam dostojanstva faraonova mi ćemo svakako pobijediti. Zatim Musa baci svoj štap koji odjednom proguta ono što su oni lažno izvrli. Čarobnjaci se na tle baciše i rekoše, mi vjerujemo u gospodara svjetova, gospodara Musaova i Harunova. Da povjerujete njemu prije dopuštenja moga viknut faraon, on je vaš učitelj, On vas je čarobnjacima naučio, a vi ćete zapamtiti. Po odsjećat ću vam ruke i noge vaše unakrst i sve ću vas porazapinjati. Ništa strašno, rekoše oni, mi ćemo se gospodaru svome vratiti. Mi se nadamo da će nam gospodar naš grijehe naše oprostiti, zato što smo prvi vjernici. I mi objavismo Musao, kreni noću s robovima mojim, ali bit ćete gonjeni. Faraon posla po gradovima sakupljače. Ovih je zaista malo i rasrtili su nas. A mi smo svi budni. I mi ih izvedosmo iz vrtova i rijeka, iz riznica, iz dvoraca divnih. Eto tako je bilo, mi dodasmo da to naselje sinovi Israilovi. I oni ih kad sunce rađalo sustigoše. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu subhanahu wa ta'ala zahvala njega slavimo i njega veličamo, njemu se dželle šanu pokoravamo, njega dželle šanu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on dželle šanu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore je stvari pod insu novotarije. Stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala, poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi qad jama'ana fi hadha al-masjid mubarak ba'da salati al-asr. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u ovom masjidu ba'da salati al-asr, nakon ikindijskog namaza, kako bi proveli dio vremena družeći se sa porukama stvoritelja subhanahu wa ta'ala i ajetima u kojima dželle še'nu je objavom Muhammedu alaihi salatu wa salam ostavio umetu njegovu da u tome nađu ibret i pouku i da vide kako su živjeli oni koji su bili ranije od naroda koji su nestali i događaje vezane za poslanike alaihi salatu wa salam koji su dolazili prije Muhammeda alaihi salatu wa salam. Zaista u tim događajima ima pouka i ibret onome ko vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala istinski i onaj koji na ovom svijetu zna da događaji nisu slučajni, da u tim događajima koje je dželle šanu ostavio da se odvijaju između poslanika alaihim salatu wasalam i njihovi naroda upravo jeste borba između istine i laži u svakom vaktu i vremenu. Zato لقد كان في قصصهم إبرة لأولي الألباب. قال جل شأنه زيست ودوغا جائمة بريتش ما يدوغا جائمة بريتو دين بصنيك عليهم الصلاة والسلام إما إبرة زوني كويس ورزوم ومبدارا لكي قد رزمي شنام وطين بصنيك ما يونا مرتو سبرزيدي لي وندا اسمومي سواكو دايمنو جيوتو لكي نلازيمو odgovore od mnogo toga što nas okružuje što je slično onome što je bilo nekad prije. Jer laži i istina se sukubljavaju i nakon što je čovjek Adam a.s. izveden na zemlju, razne vrste šeitanskih spletki se ponavljaju iz vremena u vrijeme. Tako da sihir i ono što je bilo u vrijeme Musa a.s. i Firauna, znači i danas imamo na drugi način da šeitanova vojska od džina pokušava ljude odvoditi od pravoga puta, zavoditi, skretati ih od pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, bilo to na ovakav ili onakav način. Jer šeitanske spletke sve u osnovi imaju za cilj da čovjeka odvoje od pravoga puta. Zastali smo u tumačenju surata Šuara kod ajeta 23. gdje dželle šanu ističe događaje vezane za Firauna i Musa alejhi salatu vesselam kada ga je pozvao da vjeruje u Allaha jednoga, pa kada je rekao Firaun alejhi lanatullah, na njega Allahovo proklestvo, kale Firaunu vama rabbu l'alemin, a ko je to gospodar svjetova? Znači kada je Musa a.s. istakao da je gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar nebesa i zemlje i svega, kale vama rabbu l'alemin, ko je to gospodar svi svjetova? Kale rabbu samavati wal ardi vama bejnehuma in kuntu mokinim, gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, ako iskreno vjerujete. Kale li men havlehu, ala teste mi un. Firaun ismijava riječi Musa alaihi salatu wasalama, koji ga poziva u vjerovanje gospodara jednog, koji nema sebi sudruga i ravnoga, gospodar nebesa i zemlje i svega što je između njih. Kale li men havlehu, ala teste mi un. Zar ne čujete što onaj govori? Znači ismijava Musa a.s. zbog poziva u vjeru Allaha jednom. Kale rabbukum wa rabbu abaikum u l'awvalin. Kale gospodar vaš i vaši predaka. Znači gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, naš gospodar, vaš gospodar i gospodar oni koji su bili prije tebe.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Ovdje vidimo šta su sve poslanici alejhim salatu vesselam doživjeli od volja kufra, kako su ismijavani, kako su nazivani. Šta je rekao Firaun? Kale inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Zaista poslanik koji je vama poslat nije ništa drugo do luda, do luda ovdje. Znači ovdje vidimo el istihza bil anbiya, ismijavanje poslanika alejhim salatu vesselam zbog toga što su pozivali u vjeru Allaha jednoga. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. استقال موسى عليه السلام رب المشرق غسبدار استوكا زابدا ينوغا شتو يزمجو ني اكو استرازو ممبدار او دي ساد او دغور يدن استعوان فرعون درازو ما نيما يا رب خوي الود على ازناش اخو ازناش او دي او دغور drugom načinu. Kale rabbul mešriki wal magribi vama bejnahuma, gospodar Allah istoka i zapada i svega što je, ako vi razuma imate. Kale le in ittehazte ilahen gajri le eđin alenneke minel mestunin. Ako i dalje nastaviš tako govoriti o Allahu subhanahu wa ta'ala i pozivati vjeru Allaha subhanahu i smatrati da ima neki drugi bog mimo Firauna kako se pozvao da je božanstvo i da je on gospodar, le ej'alenneke minel mesđunin, ja ću tebe zatvoriti, činiš te zatvorim. Znači vidimo ovdje neprijatelji pravoga puta da pribjegavaju metodama ili da ga ubije ili da ga zatvori, nečim misleći da će na takav način spriječiti istinu i ono što Dželle Šanuhu želi da dostavi čovjeku. Kale, evo džitu kebi šeim mubin, pa zar ako ti dođem sa jasnim znakovima, jasnim dokazima? Jer poslanici alaihim salatu wasalam nosili su al-mu'đizat, znakove nepobitne koji dokazuju da su oni od Allaha subhanahu wa ta'ala poslati. I tim znakovima su se predstavili ljudima, čovječanstvu i narodu svome, da bi taj narod imao znači osnovu zbog čega da ih slijedi, zbog čega da u njima vidi uzor. I na osnovu tih znakova, upravo nepobitni, od muđiza koje je Dželle Šanuhu davao poslanicima alejhim salatu vesselam, upravo su dokazi da su poslanici alejhim salatu vesselam odabrani da budu uslijeđeni. Kale fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Na jedan moment istakale Firaun, da vidimo te znakove. Šta to imaš, daj nam. Kale lil melaj havlehu inna hada. قال فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. فألقى عصاه في موسى عليه الصلاة والسلام بس يشتاب فإذا هي ثعبان مبين قد نزمية يسنا. نعم هو دبيني مو ذات إذناك ويداو الله سبحانه وتعالى موسى عليه الصلاة والسلام وشتابه بس يبرتوري وزميه فنزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Otkrio je ruku kada ono potpuno bijela i svijetla onima koji je gledaju, kao da je nuli svjetlo iz nje. Na tijelo Fir'aun šta kaže? Kale lil melej havlehu inna hada la sahiru na nimi. Stakvarullah. Šta kaže? Znači umjesto da prizna i povjeruje, kaže ne, ovo je sihirbaz, jasni. Inna hada la sahiru. Zaista je ovo sihirbaz. Ovdje vidimo u ovim događajima, znači, jer Muhammedu a.s. rečeno je da je sahir, rečeno je lud. I mnogo snosta kada je pozivao ljude da vjeruju Allaha jednog i da se ostave robovanja kipovima i ibadeta koji su činili. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri, fa maza ta'murun. Taj želi da vas izvede, to jest Musa a.s. on želi da vas izvede iz vaše zemlje sa svojim sihrom, pa šta mi naređujete, šta mi predlažite? قالوا أرجح وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. استخرجوا تيكو يسبيلوكو فرعون لعنة الله عليه. أرجح وأخاه ودقودي نيغا نيغا وابرتا هارونا زنجي كويسو قفزوالي دابيريو الله يدنو نكا بريشا كايو يدنو بريما وابعث في المدائن أتيبو قردو ما أبزناني يبوزوبي سويدا دوجو. Doći će ti sa jetuke bi kulli sahari nalim. Znači da predstave da su došli
dva čovjeka koji pozivaju Fir'auna na vjeru Allaha jednog i da dođu sa svojim predvodnicima od sihirbaza kako bi na takav način ismijali Musa a.s. i Harun a.s. na određeni dan da se sakupe kako bi upravo sa sihrom kojim su se oni bavili porazili Musa a.s. i Harun a.s. jer Jelle še'nu je davao muđize svakom poslaniku a.s. najčešće u skladu sa onim u čemu je bio premac tog vremena, u čemu se šeitani posebno isticali. Tako da Musa a.s. daje znači nešto što će razotkriti sihr. Jer u tome su bili prešli sve granice. Šeitani od ljudi, od džina, znači bili su udruženi pravljeni sihra. Pa je Allah subhanahu dao Musa a.s. nešto što je istina i znakove kojima će pobiti taj sihr i staviti do znanja da džini nisu ništa drugo do, da su obmanjivali ljude i zavodili, odvodili od vjerovanja u Allaha jednoga. Muhammed a.s. šta je bilo premac u njihovom vaktu i vremenu? Pjesništvo i nadmetanje u pjesništvu. Dolazi Kur'an i Kerim melodijom i tekstom koji im poražava i daje im odgovor gdje ostaju bez teksta. Vidje da njihovo pjesništvo nije vrijedno i ne može nikad dokučiti veličinu govora stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Zato su ostali pjesnici Mekke i mušrici iznenađeni kada je Muhammedu a.s. koji nije ni čitao ni pisao počeo citirati ajete i govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala pun sklada, pun razumijevanja, pun značenja onoga što čovjeka zadivljuje kada ga sluša. Zato su vidjeli ovdje upravo u tome da je Muhammed a.s. počašćen tim govorom koji njih stavlja u poziciju da kažu ovo nije ni pjesma, ovo nije ni sti, ovo nije ni... Znači ostali su nemoćni da dadnu odgovor. Tako i Musa a.s. biva poslat da dadne odgovor sihirbazima kako bi ih porazio onome što su vjerovali i slijedili ih. Fejumi'a saharatu li miqati yawmi ma'lum. Pa su sihirbazi se na taj dan najavljeni i sakupili u predajama da im je bilo 12.000, 18.000, neki idu i dalje do 80.000, da je tako sihr bio proširen u Egiptu i da Fir'aun se koristio tim i da je narod bio opće opčinjen, jer znamo da je mala skupina slijedila Musa a.s. i da bi ovi kasnije bili uništeni, Fir'aun i njegova vojska, a znači da je to bila zemlja čuda. Fir'aina. Zato kad se pomene Fir'aun, znači odmah se misli na Egipat, u kipove i mnogo to šta, čime su se služili, što su radili, od onoga što su džini činili na tim prostorima. وَقِيلَ لِلنَّاسِ هَلْ أَنْتُمْ مُجْتَمِعُونَ. I rečeno je ljudima, da li ćete se vi sakupiti, لَعَلَّنَا نَتَّبِيُ السَّحَرَةِ. Znači da mi slijedimo sihir baze, ako oni budu pobjednici. فلما جاء السحرة فقد سدوسلي سكوبلي سيهر بازي قالوا لفرعون وصلاوا فرعون سقاجو ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبين اقومي نضل ادم ويبوديمو هوشمو لماتي نغرادو زاتو لو ديريمو ماجي بوجي وكفر ونيجي انترس ني استالو دا دوجي استينا دا دروغو نيجو اوبراو استالو هيمي دا بودم سيهرا دوجو دو ريكي دنيالوشكي كوريستي. Kale naam, va innakum idhala minal mukarrabin. La svakako, ako pobjedite, onda ćete biti moji prvi predvodnici, prvaci, uz mene, najbliži. Znači, Fir'aun obećaje sihirbazima potporu. Kale lahu Musa, alku ma antum ulkun. Šta kaže Musa a.s.? Alku ma antum ulkun. Bacite to što ste sakupili, što ste spremili, što imate, da vidimo. Jer onaj ko je na istini, on se ne boji. Zna da Allah subhanahu wa ta'ala je štićenik istine, dok sihirbazi, znači oni su ti koji su gubitnici. Zato Musa izaziva ih pa kaže alku ma antumul kun. Bacite to što imate od svojih spletki. Fa alqav hibalahum va isijahum va kalu bi izzeti Fir'auna inna la nahnu l'galibun. Pa su bacili svoja užeta, svoje štapove, to što su imali i rekli tako nam veličine Fir'auna, zaista ćemo mi pobjediti. Koliko čovjek može biti ubijeđen u zabludu, koliko može biti vrst, znači oslanjati se da je, kao da je on pobjednik i da ga niko ne može poraziti.
نبي جل شأنه استوجنه فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفقون فيبتسي موسى سوى اشتاب فيسلته اشتسوى سبلتكي نبري ونشتيو od svih, svih tih spletki koje su imali pred sobom, znači dovoljno je bilo da Musa a.s. samo baci štab, da sve to od njihovih spletki od sihra, što su džini predstavljali, bude poraženo. Pa ulki je sehara tu sadini. Znači, kad su vidjeli da upravo taj sihr nema moć, ne može djelovati i da su poraženi, vidjeli su da istina nije s njima, onda su duboko osjetili da su zalutali, i da je Musa a.s. na pravom putu i onda su pali na seždu stvoritelju subhanahu ta'ala. Ovdje vidimo u jednom momentu, znači, kako istina nadvladava laži zabludu, da Allah subhanahu wa ta'ala okreće stanje sihirbaza da čisto povjeruju u Allaha jednog, a odreknu se Fir'auna i onoga sihra i svega onoga, jer šeitan je bio poražen tak. I u njihovim srcima se osjetila duboko, znači uputa i da je Musa a.s. pravom putu, pa su rekli kalu amanna bi rabbil alamin, i mi vjerujemo u gospodara svih svjetova. Ja, često se dogodi da nekada oni koji je šetan zaveo daleko i daleko u određenim sferama života, kao što je sport, pjesništvo, da dođu na kulminaciju, na vrhunac toga, kad na jednom njihovim srcima vide da je to sve besmisleno, da to nema nikakva smisla, bace pro... razbiju tamburu i kaže nema smisla bez vjerova. Zbog čega? Kulminacija kufra. Nema više kuda dalje. Da ne kreke, ovo je sve propast, ovo je samo na prazno. Jer čovjek kad čini nešto što je neispravno, kad se srlja u zabludu, on stalno pokušava sebe da opravdava, ali u stvari njegovo biće trpi. Jer onaj koji nalazi iz zabludi, Allah mu subhanahu ta'ala daje poniženje. I zato ne jedna ta, kako oni zovu, zvijezda zablude, potpuno bude poremećena. Šitan je preuzmu, bude drogiran, poludi, nema više kontrolu na sobom i onda to smatraju na vrhuncem uspjeha. Evo, tako i Fir'aun i njegova vojska u ovom momentu osjeća kako je to besmisleno. Kako to, znači, sihrbazi Fir'auna osjećaju da su zabludi. Da to što su sve činili nije ništa drugo do obmanjivanja ljudi i zavođenja ljudi, pa padaju Allahu jednom na seđdu i kažu amenna bi rab, javno obznanuju islam. Kala rabu, kalu amenna bi rabbi lalamin, rabbi Musa wa Harun, u gospodara Musa i Haruna. Jer uputa, kad dođe čovjek sa uputom, znači kad ga Allah žele ženu poslali da upućuje, njegovo lice i sve što je s njim od istine i nur dokazuje da su oni na pravom putu. Dok onaj ko hoće da laž predstavi, on zna da je na laži duboko u svojoj duši, znači osjeća da nije na uputi. Kala amantum lahu qabla an adana lakum. Šta Fir'aun kaže na to? Kako smijete na srdu padat? Kako da vjerujete prije nego što mene niste pitali? A zbog čega? Izgubio je. Vidi da ono što je spremio protiv Musa a.s. i Harona da pada u vodu. Ko je krivac? Ja rabbi, sad ovi što su došli da ga štite, da uzdignu, sad oni direktno protiv njega. Hvala dadne subhanahu ta'ala pomoć poslanicima a.s. kako je obećao inna lanansuru rusulana waladina amanu fil hayati dunia. Zaista ćemo mi svoje poslanike pod pomoći na ovom svijetu. Kada je Suraka krenuo da traga za Muhammedom a.s. i kada je vidio tragove predaje jasno Muhammed a.s. i Ebu Bekra da čine hidžu, kad se krenuo se sabljom da kad se vratio svojim vođama, kaže šta si vidio, kaže nema tu tam šta traži. Potpuno, znači Allah subhanahu wa ta'ala štiti svoga poslanika a.s. porazuje Firauna. Tako je ovdje isto, znači Musa biva potpomognut sa tim koji su u prvom momentu bili neprijatelji, da se vraćaju čisto i vjeri, priznaju Allaha jednog, da bi Fir'aun šta rekao na to, innehu lekebiru kumul ladin. Nema drugog izlaza, kaj je vala, to je vas podučio. Innehu lekebiru kumul ladin, allemu kumu sihr, fela seufet alamun. On je vaš predvodnik koji vas je podučio tom sihru. Obtužuje sada i Musa a.s. i što oni to njega slijede, fela seufa ta'ala, zaista ćete mi znati, lau qati anna idijakum wa arjulakum, pa ja ću
Znači, isjeći vaše ruke i noge u nakrst i objesiti vas sve. Kalu la dair, nije problem. A, viš kako čovjek koji je na istini, ala ubiješ, ubiješ, hajde. Bujro mi, primjer Halida kada je u Pakistanu prije dvije godine bit će, uhapšen, a kad su ga obrijali, prebili kako kažu, pitaju ga šta kažeš u sami, kaj vrijedi sve žrtvat, porodicu i metak, sve čovjek kako je na pravom putu. Umjesto oni se računali sad će on biti, da se pravda, da govori, da nešto im otkriva, oču. Kad čovjek ima istinu sa sobom u svome srcu, onda ne sumnja da istina istinu, ili zabluda zabludu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kad nekoga uputi, znači sav svijet da se digne protiv njega, dželle šanu, ga štiti. Kalu la dajra inna ila rabbina munqalibun. Nije problem u tome, svi se mi vraćamo gospodaru svome. Inna ila rabbina munqalibun. Znači ako nas ubiješ, ako nas objesiš, dođite vi Allahu, pa ćete zbog toga veću kaznu imati. Nama ne možete naškoditi. Kako istina plijeni, osvaja, ponižava. A onaj koji je na zabludi koliko god više čini i bori se, samo sebe više ponižava. Inna natmeo yagfir lana rabbuna khatayana. A mi se nadamo da nam gospodar subhanahu wa ta'ala oprosti onaj sihr koji smo činili. Naše grijehe i sve što smo prethodno u zabludi i neznanju činili boreći se protiv pravoga puta. Jer sihirbazi ti takvi znaju da su puno čuda i nereda učinili. Zato kaže inna natmeo yagfir lana. Mi se nadamo da nam gospodar naš naše grijeha oprosti. An kunna awwal al-mu'minin, jesmo mi postali prvi vjernici. Znači prvi od onih koji su postali da slijede, okrenuli se, znači i priznali javno pred svima da je Musa a.s. poslanik i da ono što je dostavio i što je donio, znači je istina, a da ono čemu Fir'aun poziva je zabluda i da vodi u propast. I zato Allah subhanahu wa ta'ala u ovom događaju upravo dokazuje kako ponižava kufur, kako poslanika alejhim salatu vesselam potpomaže da bude ibret i pouka Muhammedu alejhi salatu vesselam, kako je pomoć znači od stvoritelja subhanahu wa ta'ala da nikada sa onima koji su neprijatelji upute i pravoga puta ne izgubi nadu, nego da ustraje. I kako kaže dželle džalaluhu u nastavku ajeta, wa uhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum tabaun, fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, inna haulai la shirzimatun qalilun, وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل. هذه آية قيمة جل شأنه فدهن يبيبل موسى عليه الصلاة والسلام لتصوير سكوبين ويرنيكا نبستي أجبت يبريجي بركو سلونو مورا لبكاسني جل شأنه رزدويو ودارم شتافة موسى عليه الصلاة والسلام مورا a bila potopljena vojska Fir'auna lanatul alejhi, koji je mislio da će sad ponovo sa vojskom, umjesto da se pokori, prizna i vidi da je istina sa Musaom alejhi selam, jer su sihirbazi i vođe vratili se na pravi put, Fir'aun ustrajava u zabludi da bi kasnije doživio ono što je doživio, bio proklet i mora ga izbacilo, pa kad je vidio smrt pred sobom, onda je rekao da vjeruje, ali tad mu je bilo kasno, jer kada dođe zadnji čas, onda čovjeku neće biti od koristi što nije ranije vjerovao. To molim Allah subhanahu wa ta'ala da u ovom događaju vidimo ibret i pouku kako Allah subhanahu wa ta'ala istinskog vjernika potpomaže, kako dželle šanu koga hoće da uputi, kad bi se svi sakupili da ga odvrate od pravoga puta, Allah mu subhanahu u njegovom srcu usadi iman i vjerovanje, tako da na Allahovom putu bude predan i pokoran rob Allahu subhanahu wa ta'ala, pa makar čitav svijet ne vjerovao, on osjeća da je na uputi i to mu čini zadovoljstvo. I zato istinski vjernik samo zna kakva je počast biti predan i pokoran robu Allahu subhanahu wa ta'ala u mnoštvu onih koji lutaju, koji su zabludi, koji ne znaju šta ih sutra čeka i koji izbezumljeno žive, ne razmišljajući ni o danu, ni o noći, ni o vremenu kome su, a sutra ih čeka sve jednog povratak Allahu subhanahu wa ta'ala, da budu pitani da li su se obazirali na Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala falah, da li su priznali poslanika alejhim salatu wasalam, da li su Allahov govor čitali, ili su ga ostavili, zapostavili ili bili naprotiv oni koji se bore protiv upute i oni koji su upućeni. Zato zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas učinio sledbenika Muhammeda alejhi selam, koji njegov govor uče i koji se druže sa uputom. Zato molim Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u hajru, dobroti, da nas udalji od svega onoga što dželle šanu mrzi, a omili u našim srcima pokornost i predanost Allahu subhanahu wa ta'ala, jer ovo je kratak period u kome se možemo
natjecati do časa smrti koji nam prekida na određen način mnogo što šta od hajera. Zato se natječemo u dobru i svakom hajeru i družimo se sa Allahovom riječju, jer upravo sa uputom se družeći Allah subhanahu wa ta'ala takvog roba, počasti jačinom imana, pokornošću, predanosti, pa da neprijatelji ne mogu ga napadati i ne mogu djelovati na njih. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ovaj ajet vam gospodar istoka i zapada, ako ste razumili od tada. Koji ajet? Gospodar istoka i zapada, ako ste razumili, 28. Pešno. Evo. Gospodar istoka i zapada. I onoga što je između njih, ako razumili me. Subhanallah. I danas ćemo naći onoga koji je na pravom putu, koji se predaje pokorava Allahu, pa je poludio. On nikad nije pao na srđu Allahu, ja. On normalan, a? Samo hajde, nastavljala. Šeita nema, ne bila sredstva da bi čovjeka koji vjeruje izgrdio, ponizio. Ali to ni ne, meni ne treba da ostavi traga na srce noga koji je upućen. Ovaj ajet koji govori o kad je Musa bacio štap, koji je ajet? 32. Sad čitamo knjigu, inšala bude u štampi blizu o džinskom svijetu i o sihru, borbi protiv šeitana i slično, do selam Bali. Inšala, koji dan bude prevedena kraju štampi. Prijatna knjiga koja govori o pravo džinskom svijetu, o šeitanima, kako prilaze ljudima, kako ih napadaju, kako se treba ispravno boriti u borbi protiv džinskog svijeta koji ljude odvraća. Mislim, čim on džahila, kako ti kažu, mi ne vjerujemo onaj svijet kako se oči da nije vratio. Što bi nam uđe bilo da im kažu? Čestno. Da si bil vjerovao kad bi neko se vratio, bilo je ljudi koji se vraća. Ima događaja, si ljudi umirali, Allah im oživljavao. Nije u tome problem. Problem što ti, nije ti dovoljan Kur'an, nije. Kad bude proživljenje, onda će ti biti kasno. Inad. Znači, izazov. Mislim, čitao Kur'an, čitao događaje u prethodnim narodima koji su uništavani. Da je Musa, Isa se nam oživljavao mrtve, opet neki nisu vjerovali. Moje vlade sačuva zabludu, te vrati na pravi put. Znači, u tvom srcu je rejb, šek, sumnjaš, proživljenje. Slobodi se toga, to je šejtana što ti donosi. Uvijek čovjek je rađao se, ko si bio, reci, nisi bio, zar onaj koji te stvorio, nisi ništa bio pa si nastao i došao, zar mu nije teško da te ponovo živi? Stvoritelj Subhanahu wa ta'ala. Jer ima smisla da živiš na ovome svijetu bez cilja. Zašto jedni vjeruju, drugi ne vjeruju? Zar ovaj svijet ne govori dovoljno to da ima onaj svijet? Jedna se rađa, drugi umire, proživljenje. Savjetiš mu cita Kur'an. Da dođe moment. Sklanjaj, padne Allahu na srdu, mol ga te oprosti, tu put i napravi put, da se osjeti slast i uvijek. Proživljenje, ja rabu sunu. La havla wa la kvote, la havla wa la kvote. Tako ima Allah. Sljedeći srijedu kad bude 10 u centru, napomeniš.
tako neko ima, ne budemo u knjigama nečega što se moglo posvetiti zatim, nešto ako bude u centru, da možemo uzeti da odnesu. Ne bude što ima nešto u centru da odnesu. Ima i vesi panje ima, a? Panje, kad ima jedno skupno. Naša, naša, da, evo, zatvori. To su mjesta gdje čovjek srce se otvara kuk. Naša, naša. A, evo, evo. Jesu se na farz namazima u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem učili ajeti za koji se treba sežda učiniti? Jesu ono na farzu ili kad učiniti? Ima neki predah? Ima, u osnovi je normalno, se uči i da padneš na sve. I ponovo se znači na farzu, ono normalno? Na farzu, normalno. Ne treba izbjegavati, ne znači, hajala. Namaz da bude sve. Sada dvije srđbe, samo jedno srđbe. Jer vas stali na sežde. Ostali na sežde. Koji je to prizor Firaunu, a? Evo. Hvala. Hvala. Šejk, jesu se oni tada zvali Židovi? Za vrijeme Musa alejhi selam, taj narod kome je došao u poslanik. Benu Israel. Allah je nazvan. Benu i sinovi Israela. Sinovi Jakova alejhi selam. Ja sam poslanik. Kao narod, što znači je li Jahud. Židovi, to je termin koji kao engleska riječ, kao deskripcija riječi je Jehud, Žido. Negdje sam čitao da je Musa, da je faraon znao da će da dođe poslanik. Pa da je on iz tog znanja u stvari uredio zakon o klanju muške djece. Koji su bili izvori iz kojih on mogao da sazna? Ali mora biti objavi prethodnih poslanika, mora biti san, da je neko vidio u snu. I osjetio, mogu biti sihrbazi da smo dostali. Jer sihrbazi nekad dio istine čuju i saznaju. I znaju, osjećaju da spletku prave da to poremeti. Zato je kad je objavljen Kur'an, džini su napadnuti. Da su približavali se nebeskim svodovima, prvom nebu i odatle su slušali naredbe meleke koji su se pokoravali, padali na sežbu. Onda kad bi odlazili, zvijezde su im udarale, da ne bi oni kasnije neredi fitne pravili. E sad, nakon objave Kur'ana, oni su većinom nastanjeni na zemlji. I po zemlji prave neredi pesad i odvode ljude u kufru čuda. Čovjek može dobro osjetiti kad je u jednoj džinski svijet, ako je preokupacija, ako nema ezana, ako nema pokornosti Allahu. Uđeš u gradove ovako, trgovačka mjesta, gdje čovjek živi samo da dođe do dinara, on uopšte ne misli na smrtna. Mislim, kako je neprirodno, kako je besmislen taj život. Gdje ima vjere i onda rad, onda normalno. Bez pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, takva mjesta džinski svijet u mnoštvu. Nastavno. To borba protiv džina, zikrom, a je to u kursi jutrom i na večer. Da čovjeka bude zaštićen od bića koja čovjeku u srce čine namaz, seđda, a to smeta i
bjelicu. Ezan kad zauči, bježi što dalje. Da ne bi posvjedočio na sudnjem danu za to. Odobre nam šta bolje. Džinski svijet je u velikom broju. Borba između džina i ljudi uvijek je bila na zemlji. Jedu, piju, ukoče ljude. Viš ljude poremećeni hodaju u mnogo mjesta. Sve treba da skreće. Šta je uzrok? Džini ga poremeti. Tijelo ulazi u njegov organizam. Jedu, piju s njim. Čovjek ne kaže bismillah kad legne, kad jede, kad pije. Džin ima udjela u životu takvog čovjeka. Da čovjek živi s džinima. Stani, jedi, nastani. Mnogo toga ima, ova knjiga baš puno govori o događaju. Su džini javljali. Ističi događaj kao nekom bunaru da su. Jer kuća bila poznata, potom ko prenoći u toj kući, osvan je mrtav. Pogod, da bi kasnije neki mladić se nastanio i ne jutru normalan ustoji. I se čudo im svima šta se dogodilo. Kad sam kao u kuću iz bunara izašao mladić. Rekao, nemoj da se plažiš. Ovdje često dođu najgori od ljudi. Nit klanjaju, nit postoje nepokorni, mi ih ubijamo. A ovaj učio Kur'an. Traži od njih da uči, da ih poduči Kur'anu. Rekao, nemojte mi noći baš po danu. Znači, džinski svijet se javi u likovima nekada. Pretvara čovjeka, zmije, mačku, psa crno, posebno isto je spomenuo. U Kur'an, ne znam na kojem mjestu piše, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio onaj neki ajet, ne znam, pa kad su džin dolazili, pa kad su druge džine onaj opominjali. E, došli slušali Kur'an, ali si to sallam učio, pa smo sada odlazili u svoje skupine i pozivali. Vjeru Allaha jedno, čuli smo Kur'an koji zadivlje, inna sami'ana Kur'anan ajaba, jehdi ila rusht, čuli smo Kur'an, čud, jehdi, pućuje nečemu što je plemenito, fa amanna bihi, pa smo povjerovali, nećemo Allahu nekoga ravnim smatrati. Jer džini su pokorni jedni drugim, u smislu da robuju svome vođi. To je često vođa od, znači, kufra, budu isto koje što je Fir'aun od ljudi, podredio ljude sebi, tako i džini imaju svoje vođe koje podredu svoje džine sebi. Ako se neko odmetne ili napusti ga, onda ga žele ubiti. Osvijeti mu se što je prihvati islam. Stoko od ljudi, ko neko prihvati islam nekad, da onda ga tragaju da ga uništi. Šetani, znači od ljudi nekad budu predvodnici, kufara. Kako? Čini ono postane prime vas. Prime? Min wa anna minna muslimun wa minna qasitun. Ima među njima koji su muslimani, koji nisu. Ali ima i da budu ono, Ima. Se dovodi često puta da džin prihvati islam. To znači da... Hvala kalašnik, hvala kalašnik, salam alaikum. To znači da su onda i oni umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mi smo tebe kao milo svim svjetovima, znači svim narodima i od ljudi i od džina je poslat Muhammed alaihi wasallam. Onaj ko je, ja li sam celom jednu noć ostao odsutan bi, su se pobojali da su ga džini odzvali. Uškar zvali ga, učio im Kur'an, pokazao im mjesta zgarišta gdje su. Znači taj kontakt da džini dolaze i javljaju se s vremena na vrijeme, pitaju čak. Znači samo u osnovi džini znači imaju svoje predvodnike koji od njih učije od učenih muslimana i prenose znanje u svoje krugove. I oni nas vide, mi njih ne vidimo. To je razlika. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. On vidi nas, a mi njih ne vidimo. Mi možemo osjetiti prisutnost džina i neke tragove, ali ne možemo vidjeti. Džini vidje nas. U osnovi ostaje da su oni podređeni čovjeku više nego vjernici. Znači su, oni uče od ljudi. Ali imaju neke mogućnosti koje čovjek nema. Imaju nekad mogućnost brzog kretanja, praćenja događaja, slično što čovjek ne može. Imaju snagu onako, puno jaču nego čovjek. Možda se reći onaj da tamo gdje se spominje
da se poslanik... Kod mnogih sportaša Allah zna da je izražen džinski svijet. Neki sportovi. E, 300 kg dižu. Džin žive s tim ljudima i tako. Bildizion, što zovu. Naš šeitan s njima, nema sumnje. Ali oni se predstavljaju jakim, ali pred vjernicima postanu slabi. Nijednom se dogodi kad dođe na ring, dogodilo se. Na čovjek koji vjeruje, ima iman, ovaj rob koji ima snagu, onako izgubi snagu kad dođe. Ostao mi prijatelj u Tuzli, dolazi 5 vakata redovno klanja. Le mladić, Arabi, nije nema rekao ni tijelo, nešto, ali klanja na namaz. Ono je šetan što je došao iz Brazila, u Tuzli prije koliko. Da tijelo, mi svi mi rekao bi jači, mi će ići s njim, a? Da, nije ta, Allah ga porazi. To moj rođan, na Sarku Zrč. E. Hajero, dobro sad. Kaže, kad je boksu, nema meč, Arabi, daš. Duhovna snaga, znači, džinski svijet, izgubi snagu pred vjernikom. Ja učila na Italijanska, kad njima govori, tu nam ustan, tu sam ispravio. Da, mi ne ustajemo nikom, jer sam Allah. Kad danas dolazi učin, od tada bez brojena, kad Italijan ustan, kad sam nije. Arabi, kaže, šta je srt? Da spominje se, kaže, Allah, kaže, spominje. Džinski svijet, ja budu, da. Ne može djelovat džin, znači u prisustvu iskrena roba, koji je Allahu predan, on gubi snagu, gubi moć. Do neka kada dođe neko džinski svijet ga nosi, o, čuda lomi, kada dođe pred Bogu bojaznog roba, izgubi snagu, ništa ne može. Allah ga poradi. Dokaz, da Allahova pomoć kada dođe, ne može džinski svijet djelovat, Allah ga uskrati. Mislim, svijet pokrene ljude, onda čine zla. Sveti se ljudi. Oni zavide. Urok od toga naslijepa. Oni se poglede ljudi, kad vidi nekoga bolji od hajera i nećemo da pogled, zavisi. Urok. Trebamo da učimo, da tražimo zašto da lasu Hanao Teala od takvih pogleda. Tema, inače, borba između džina, znači šeitana, čovjek na ovoj poprište sukoba. Ili će biti meleki da ga štite, ili će biti prepušten kufru i nevjerovanju šeitanima. Se Allahu predano da meleke Allah stavlja u zaštitu. God se kresi, god ide, znači meleke Allah se ponav dana. Tako da šeitan ne može prebiti. Što više je zikr na Allaha subhanahu wa ta'ala, šeitan gubi snagu. Posebno u ovim vremenima gdje je proširen mnoštvo kufra, obavezno što više, znači da s nama bude Kur'an, učenje Kur'ana, zikr, kako bi džinski svijet bio poražen, ne mogu djelovati. Panio podne namaz sa porčom, ne? Gdje što se podne bilo? A on im vječ nije što. Opet, pošto ga nađa ponovno. Otišao je da uze ženu, djecu. Ostatak djeci. A? Ostatak djeci. Ostatak djeci. Nikad djeca smo ovdje. Jel bude džuma gore, jel? Bude pijet namaza i džuma gore. Dobro je tala, dragi nagrad. Svaki idu. A što je s ovim mjestima na koji si izgleda lava? Zabranili posjećivati. Kao, na primjer. Pa recimo, ne znam, ne vidim. Ima neki mjesto, nešto dobro. Nešto ovo. Nisu kažnjeni nevjernici. A, prema nije. Znači,
nije zabranjeno putovati zemljom, da čovjek uzme Ibrahim i pouku, a ne da ide kao nešto... Ma ja sam se zadivio. Da ne bude posebno. Ne da zabrano ako nije te abudi, ono. U tim znakovima vide. Ali ko zna, koji bret može da primijeti i osjeti, onaj ko vjeruje na događajima se. Kad se dijete pomokni na tepih, kad se čisti tepih i kad primijeti da smo mokre pantove, a ne znači ono nigdje se ne primijeti, kako to ona? Pogaš. Očistimo za mjesto, vodom. Znači, model izvršavanja se mora pratiti tepih? Ona bolje isprati. Bolje isprati ako je dijete. Znači, treba opet sraditi. Mada ima. Ako primijeti da smo ono mrče pantola, a nigdje ne primijeti je pokuć. Ne mijenjam, čim držim ured na djete. A ne, a djete skače pokuć za ono. Ne zna li gdje je. Ne zna pa prije gdje se pomogli. Kako ne, pa djete, znači godimo računa da mijenjamo odjeću na vrijeme. Znam, znam. Obaveza je dužnost majke, znači da brinemo djete. Malo prije, kad smo nešto pričali, vjetar je jedan list, kod je dva čutica. Vjetar se kreće, tako. Ja si lori, hvala. Neki ljudi, Sinbad, on mogu da surađuju sa džinima ovim. Ona, u Englesku na Stonehenge što ima, ako znate, na kamenja poreda. Sad neki ovi što istražuju to, i on govori da to nis ljudi sam mogu raditi, im je neko muru pomagati. Jedni drugima, budu naučiti džinima, drugi džinima. Znači džini budu nadahnu ljude, kaže im neke spletke, onda reka neke stvari koje mi ne vidimo, džini mogu da drži. Taj kamen da se stoji, ne vidimo nosa, nešto. Pa, hajil zove se, pozivničari, nešto. Pa šeitani ih budu na usluzi u nekim stvarima da se ljudi čude, jer oni ne vide, nije, a oni vide. Mislim, je stvarnost. Džinski svijet se upetlja sa šeitanima od ljudi i da predstavi. Te događaje, Allah subhanahu wa ta'ala to poremeti ako dođe iskra i onaj koje, ne može šeitan, ne može da je, nema snagu. To dokažu nekad na bini, gdje se sjer pojavi ako dođe iskra rob, da ne može djelovati. A jedan brat je, na možda, ne znam, nisam siguran, kad je tek počeo klanjati, negdje je radio u kafeću, neko, no, sad je neki sihrba došao, mađonci. Kad je počeo to, kaže, a daj da ti nešto spretio, mora. Taj brat proučio ajatul kursi, nije mogla ništa u rad, kaže. E, ne. Da vidimo čime se zaklinio, zaklinio se vođom, Firaunom. To će Allah razostrio. Jer sam prvo oholio i smatrao, nije kao Allaha subhanahu, smijavao poslanike. Ti, ja sam te htio pitat onaj, kad često vozim onaj kao mušterije, znači kod ljudi koji pomažu ljudima, ali na primjer ti ljudi imaju odluke sve onaj, lepog čovjeku odluku, ne znam, klanjaju pet vakata namaza, onaj, što kaže zadnja mušterija, strašno uredna, kaže, baš je ono sve, kaže, onaj, uredno pokuči, onaj, ali ne znam, nija, i ona ima te odluke, na primjer ta žena, ne znam, kaže sve gdje je sin, gdje je bio,
ne znam, Gavrije zovio, govori ono o nekom tom onaj istoku da zna sve ono. Onaj, ne znam kako da im razuvjerim, subhanla. Ne znam. Vjeruju sihirbaze. Eto, onaj, a jel moguće da sam, jel, onaj, uska, da sam tako imal neki, kako im prepoznao, na primjer, ako žena tak klanja pit pakata namaz. Da, većina tih koji klanja bude u tom. Naprotiv. Većina tih koji vjeruju, tako i su krugovima. Iz neznanja, iz džehla. Često se događa da žene koje čine i vam, bilo je u nedjelju prošlo, tu u zvorniku, na huli, na turbet, da. Žena klanja, drži do namaza, prema mrtvom se okreće, na nišan stavlja dinar, traži. Znači ona to smatra ibadetom, brigom o mrtvom. Oni tu uče Kur'an kraj mrtvog mezara, jer viši se okupljaju. Znači oni, to je moj ukupan djed, to je moj onaj, to je moj onaj. Znači ona ima ibadet kod sebe, vjeru, ali krivo vjerovanje. Znači vjera preko mrtvi, znači da to hamajli oni. Oni, ne, oni vjeruju u Boga, jara. Ali nosi hamajli, misle da je to. Zato većina tih koji vjeruju imaju sa sobom primjese širka. Širka? Da. Zato to tako osobno ukažeš na to da je. Mislim, da vjeruju Allaha jednog, da se na Allaha oslanja, da ne treba da ti putevi vode ka širku, na pokornosti Allahu, to mi to je vidi nijekanje svoje. To nije put i onog što je ostavljao sunnet poslanika, neka uči Kur'an, neka se bori protiv džina, neka vjeruje sihirbazima. Jer oni ako kažu jednu la istinu, uz to još hiljadu laži nadoveži. Evo oni su uvijek onaj nekako imaju toliko opravdanja, na primjer za tu ženu klanja pet pakata namaza čista, ona je tako uredna, ne znam ja, ona je sve ono, ne traži novac, ona kaže ostavi koliko ti hoćeš. Svi da nemaju spletke svoje, samo da opstanu. Zna se što je halal, što je haram, što je dozvoljeno, što je zabranjeno. Treba otvoriti vrata džinima da djeluje. Odobrajem šerla im ja. Dosta ljudi iz neznanja obraća se tako tim džinskim krugovima. I on to smatra, to je uputa, to je lijek. To je. Čisto vjerovanje, drako, da čovjek bude predan Allahu, da na Allaha se oslanja, da uči Kur'an, da vjeruje u Allaha, subhanahu wa ta'ala, traži zaštitu stvoritelja samo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Što znači? Iyyaka na'budu, samo robujemo tebi, samo istinsku pomoć. Od tebe traži. Od tebe traži. Znači da u svemu Allah subhanahu wa ta'ala. Rek se na'budu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى خلق سنة القرآن له ما في السماوات هذا الذي يشفى عنده العبيد به يعلم فسيقول سيره السماوات شر ما حرم الكناس لأنه دوبنا أول سلسة ثانية سعودية كرابية نفسكم تمام أوه استعيم عربية سياسكو بروفيس زابو ده سويا شيء رازي أولستا نكابارا نكابو خانيا إدو زابو kakva prvenstva, kakvi igrači. Mi se natječu ko će... Juče sam ja uletio kod prijatelja jednog, ima radnju ovdje na Saračima i on je gledao utakmicu, bila je Arabija, Saudijska, i dali su gol. Sad sam su slavili to što su dali gol, ovaj jedan što je dao gol je stajao, a ovi oko njega su se okupili, njemu su činili se. Nije to tačno, brat. Ja sam vidio, brat. Sinuo sam ja bio s ljudima i sam bio, ja sam bio vidio sam. Ljudi su gledali, kažu da nije tačno sinuo. Ja sam gledao. Četiri čovjeka su meni rekli, moji cimeri. Ja sam su gledao. Isto tako gledali kod tijeli. Ne, ne, on su pol spina počeli. Oni su svi pali ovaj jedan je stavio. Dobro, jedan im je dizao onaj. Kako se zavio? Taj ih jedan dizao. Nisu njemu učinili se. Isto kao oko njega su učinili se, a nisu njemu učinili. Možda za lah pa na cimeri. U šortu su se. Ali prema njemu su udjelovali. Ako da je nema još ih tako prema čovjeku, ali to je zabluda. A moguće u tom momentu pa da je zahvala je fan. Pobjednici, jel da? Ko je pobjedi? Jesi ti pobjedi? Dva. Sad pogledaj. Sport, bavljenje sportom. Ja sam. Pa i oni su, ja njima vjerujem. A meni ne vjerujem. Vjerujem i tebi, ali više ima u tome problemu. Pogledaj, brat. Provjeri. A ne mogu se učiniti naši. Naši. Kažu neki da i on kao tijelo fobiju ima. Pa jednom kad je moj djet umro, kad sam peti raz bio. Išli smo gore na kul, bila dženaza. I sad ona tetka moja bila gore na tom grobu gdje je to turbe.
Ja mi da odemo gore da vidimo to. Sad je moja tetka nešto meni je vodila nešto plavno, ne nešto stavlja. Šta je činila? Kako ne znam, turpe gore i na vrhu turpe ona ovako glavu stavi nama te vodile da ima. Ovo znači, da? Meni mama poslije, meni mama jednom pričala skoro, da oni tu nešto se klanjaju neku, ne znam. Ovo znači, da? Ovo znači, da? Vraćanje Allahu putem mrtvih, odlazak na turbeta i tako, haram, to je vesila, pogrešno. Odvraćanje ljudi od direktnog pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Je sirka, uzmu kabul poslanika, kabul odabranih ljudi i preko njih da se obraćaju. Većina ljudi tako. Allah traži da se direktno njemu urobuje. Niko drugi ne zaslužuje da Allah subhanahu. Ti će mrtvi se odreći njih na sudnjem danu, se oni traže. Da mi smo našli tako i kerbeli u Iraku padaju tačno na seždu prema mezaru, krug se okrenu svi na seždu prema mrtvom. Da pozivaju ga, ooo. Čine ljudi živi u širku baš, koji misle da vjeruju da su u širku. Ovdje i svima drviša koji se naklanjaju u živom čovjeku, u Bosni. Smatraju ga nešto. Ovo je šitan na zemlji. Kermatu ga je tamo, kod je šitan na zemlji. Ne dozvam da krenu smijavati nekim oko prvi sekci. Ne, da viš dođe ovako, ono mi im kažemo to se srce boli. Da, živ, prijatno, to srce boli, šta ti treba? Nesta te spiš, to. Šta ti drzima srce, mi nema. Se otkva to. Kako će? Ja ne bih uvijek iz ovog kraja. Meni jela kad imam snak, god će me zadnog sisnula. Da s toga da mi je kraj, prezad te boli, pa ne povijećeš kad mene boli. A, kako to ne boli te? Pa ne boli me, či? Da njegova djevoja kanan napuža od lahvajlik, a vidi ovo meni čula, a ovo meni čula. Da mi šeitano, lađim. Ovo da mi šeitano. Udo većem se. Udla je sebi, ne mi šeitano, lađim. Sada sam sviđu ću vaću, da se vidi slažem. Da, dobro, dobro. Treba je sviđu, biti tamo. Tako mi se ne boje Allaha subhanahu wa ta'ala istinski. Se obraća, tako ima onima u svom srcu. Ti nisu razumjeli la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Nema robovanja do Allah. Nema pokornosti do Allah. Ibadet samo Allah. Svina vam samo kod ila ila hala rakodila. Hvala, da li otići na džnaz čovjek, na primjer, zadnjih 4-5 mjeseci svog života je bio redovan na namaz u džematu. Znači pokrio se Allah dželešanu, imao je problema sa onaj heroinom. I onaj, i u nekom trenutku onaj, valjda ga je ta kriza uhvatila i onaj, znači nadrogirao se i predozirao se. I preselio je na gret. Klanjao odema. Znači klanjao je, redovan je bio na Allah. Klanjao. Znači pokorio je, pokajao, vratio ono. I neki dan, jedno. Mrčo, ne znam kako ćemo imati. Dva, tri, cijet, jedi, gledi. Ovo mora da je ostalo. Od heroina.